Pozdrav svima, ja sam Zvonimir Šćulac i studiram Engineering Innovation in Business na Južnom danskom sveučilištu u Sønderborg. Tu su svi programi na engleskom jeziku, tako da čim znate engleski, automatski će vam biti lakše pratiti nastavu. Također, svi programi su besplatni za studente Europske unije, tako da i za Hrvate. Faksom nudi posao čim završite fakultet, tako da ne morate tražiti posao sami, nego će vam jednostavno faks pronaći posao za vas. Registrirajte se na www.bhv.edu.com i vidimo se 7.11. na danima mobilnosti u 12 sati. Nadam se da ćete biti tamo da čujete nešto više o Južnom danskom sveučilištu i vidimo se. Pozdrav!